A zapravo je škola osnovana 3. oktobra 2002. godine. Ovog puta smo to obeležili u petak jednim prigodnim programom. Moram reći ove godine malo nešto skromnijim programom u odnosu na obeležavanja godišnjice rada škole prethodnih godina, jer smo se pridržavali svih naloženih epidemioloških mera. Imali smo organizovan koncert u našoj sali, u školi, koji su pripremili nastavnici sa učenicima koji su bili nagrađeni tokom prošle školske godine na takmičenjima republičkog i međunarodnog nivoa. Uglavnom su bili samo članovi kolektiva prisutni, učenici koji su izvodili program i njihovi roditelji. Dobro, evo sada ste pomenuli da ste poštovali sve one mere koje je propisalo ministarstvo, pa eto da se osvrnemo malo na sam rad u školi u ovim uslovima. Od ove školske godine mi smo se opredelili da radimo po kombinovanom modelu nastave. Mi smo inače specifični u odnosu na organizaciju rada u ostalim osnovnim školama. Ovde se nastava izvodi individualno za instrumente i u malim grupama za nastavu solfeđa i hora i teorije muzike. Ove godine časovi moraju biti skraćeni, tako da smo časove instrumenta za starije razrede koji traju 45 minuta skratili na trajanje 30 minuta i organizovali smo rad tako da učenici ne dolaze 4 puta nedeljno u školu koliko bi trebalo, nego da dolaze 2 puta, pa imaju 2 puta po 30 minuta sa pauzom za dezinfekciju prostorije i instrumenta.